Tri maloljetnika koja su jučer uhapšena zbog lažnih dojava o bombama predati su tužilaštvu kantona Sarajevo. Uprkos hapšenjima, maloljetnici nisu shvatili ozbiljnost situacije. Dojave o bombama i jutro su svanule u sarajevskim školama. Policijski službenici uprave policije MUP-a kantona Sarajevo jučer su pod nadzorom tužioca kantonalnog tužilaštva kantona Sarajevo uhapsili tri maloljetnika za koje postoji osnov sumnje da su tokom jučerašnjeg dana, ali i ranije, lažno dojavili postojanje eksplozivne naprave u srednjim školama na području kantona Sarajevo. Optuženi maloljetnici predati su u nadležnost tužilaštva kantona Sarajevo. Biće zadržani 24 sata i u tom zakonskom roku postupajući tužioci odlučit će o daljim mjerama. Iako je do sada uhapšeno 7 maloljetnika i jedan 18-godišnjak, dojave o postavljenim bombama u sarajevskim školama nisu prestale ni danas. Lažne dojave stigle su u 3. gimnaziju, srednju ekonomsku školu, kao i u srednju mašinsku tehničku školu i srednju školu metalskih zanimanja. Otkazana je i preskonferencija na Muzičkoj akademiji u Sarajevu, s obzirom na to da se nalazi u istoj zgradi gdje je i srednja muzička škola, koju je također dojavljena bomba. Resorni ministar Admir Katica je najavio pooštravanje kazni za maloljetnike koji upućuju lažne dojave, te je najavljeno da će ići u maloljetnički zatvor, a roditelji će snositi troškove materijalne štete koje maloljetnici lažnim dojavama prouzrokuju. Iz MUP-a poručuju sljedeće. Sva krivična djela koja su počinjena lažnim prijavama o dojavljenim bombama su riješena, osim ovih novih, a i to će biti riješeno. Zahvaljujući FUP-u, kantonalnim policijama i OSI, sva krivična djela vezana za to su riješena. Imamo opremu, možemo odgovoriti zadatku, sad je sve u nadležnosti tužilaštva i sudova. Pošto uskoro ide prijedlog budžeta, molimo vas da malo sjednete i pogledate budžet policije i vidjet ćete da svaka kantonalna policija ima veći budžet od FUP-a, koji radi 90% predmeta na prostoru federacije. Uzmite to u obzir. Ovo je jedna molba. Prepoznajte FUP. Žalosno je da i Sarajevo i Tuzla i Zenica imaju veći budžet, a FUP radi 90% predmeta u federaciji. Zajednički tim koji čine policijski službenici uprave policije MUP-a kantona Sarajevo, stručnjaka za sajbersigurnost federalne uprave policije, a koji djeluje pod nadzorom kantonalnog tužilaštva kantona Sarajevo, nastavljaju intenzivan rad na ovim predmetima. Tim sarađuje sa službenicima obavještajno-sigurnosne agencije Bosne i Hercegovine.